Oko 20 slika po motivima iz Biblije raspoređenih hronološki uz tekstualna objašnjenja, pritom obrađujući prepoznatljive jevrejske simbole, čine novu postavku pod nazivom Nit koja nas veže, autora Radovana Sremca. Izložbu je otvorila direktorka muzeja Ljubinka Pantić, ističući da su ovom prilikom pored dela Ilije Bašičevića Bosilja predstavljene i slike hrvatskog slikara Naive Matije Skorjenija i izraelskog umetnika Saloma Moskovica poznati pod pseudonimom Shalom of Safed. O samoj postavci slika i niti koje ih veže govorio je autor izložbe. Ti simboli koji se javljaju na tim slikama jesu primarno i originalno po poreklu jevrejski, ali kroz sveto pismo, kroz hrišćanstvo oni su danas postali univerzalni, svetski, kao što je na primjer, kao što imamo na slikama golubica koja je donela maslinovu grančicu Noji posle potopa, ona je postala univerzalni simbol mira. Tako da smo s ovom izložbom htjeli da prikažemo naše slike iz jednog drugog ugla, ali i da na ovaj način se setimo naših sugrađana Jevreja koji su nastradili tokom holokausta. Blizu 100 Jevreja je ubijeno u Jasenovcu i Auschwitzu, a prvenstveno porodice Winterstein, čija je kuća ovog u kojoj je smešten muzej. Izložba je realizovana u saradnji sa Jevrejskim istorijskim muzejom iz Beograda uz finansijsku podršku Ministarstva kulture Republike Srbije. Svi zainteresovani slike mogu pogledati u Muzeju naivne umetnosti Ilijanu Mušidu do kraja godine, do kada će postavka biti izložena.